ovaj postupak, ovaj trenutak jeste jedan od koraka u celom postupku provođenja javno-privatnog partnerstva. Ja bih vas posetio da je ceo postupak krenuo negde 2015. godine, pre svega konstatacijom gradske uprave da je postojeći sistem u to vreme javne rasvete u takvom stanju da je neophodna njegova rekonstrukcija. Na tom početnom koraku mi smo potražili pomoć stručnih lica i kroz neku saradnju sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, koji su nama pružili tu početnu pomoć i angažovali neke konsultante. Mi smo dobili njihov stav o postojećem sistemu, načinu njegovog da se krene u postupak javno-privatnog partnerstva, koji će rezultovati, znači, rekonstrukcijom javnog osvetljenja banka kroz formu donacije nama pružila. Kada gledamo kronologiju donošenja odluka za ovo, konkretno ovo javno-privatno partnerstvo, čudi me što ste vi sada protiv. Zato što kronologija je datira iz 2015. godine, a vi ste tada imali svog predstavnika u vlasti koji nikada ništa nije rekao protiv ovoga. Tako da mi ta vaša transformacija sad čudi uz, jel tako, argumentaciju koju ne mogu da prihvatim, jel tako. Zbog toga predlažem da se ovdje. Po osnovu potraživanja grada za porez na zarade zaposlenih koji su radili u, na našem području u Simpu, i to je u nadležnosti Republike, tako da su oni celokupan posao, znači, završili na republičkom nivou. Ova odluka se odnosi na 787.392 dinara naših potraživanja po osnovu poreza na imovinu, komunalne takse za isticanje firme i naknade za korišćenje građevinskog zemljišta koje je svojevremeno administriralo javno preduzeće Direkcije za izgradnju grada Pirota, a sa njihovom reorganizacijom mi smo preuzeli i sve obaveze i potraživanja ovog javnog preduzeća. Kao grad imamo i smatramo se malim poveriocim, jer su u odnosu na sve obaveze koje je Simpo imao prema svojim poveriocima, ovaj iznos od 787.000 je, smatra se, znači mali. Prvi član 23 našeg statuta grada i također u članu 98 poslovnika o radu Skupštine grada Pirota. Navedenim članovima normirana je odredba da odbornici Skupštine grada ostvaruju pravo na naknadu. Mi smo odlukom o budžetu grada Pirota za 2021. godinu opredelili, odnosno predvidjeli veći iznos budžetskih sredstava na ovoj poziciji i na taj način stvorili tako, jednu finansijsku potporu i finansijski uslov. U nastavku stvaramo pravni osnov te vršimo izmenu člana 12 stav 1 tačka 1 predmetne ove odluke sa predlogom da odbornici Skupštine grada za vršenje odborničke funkcije za prisustvo i rad na sednici ostvaruju pravo na naknadu u iznosu od 4.000 dinara po održanoj sednici umjesto dosadašnjih iznosa od 2.000. Skupštino, imate li uvid i odluku o realizaciji budžeta u delu planiranih rashoda za usluge socijalne zaštite i sve to u skladu sa preporukama resornog ministarstva. Usluge koje se finansiraju na ovaj način su lični pratilac dece sa smetnjama u razvoju, zatim dnevni boravak za decu sa smetnjama u razvoju, gde imamo 24 korisnika, a to lično pratilac sa smetnjama u razvoju imamo 6 korisnika sada. I treća usluga koja se finansira na ovaj način je pomoć u kući za starija lica, od kojih imamo 60 korisnika, gde su 30 korisnika iz sela. Iz odluke se vidi da se iz budžeta izdvaja nešto manje od 17 miliona dinara, tačnije 16.866.000. I ovim putem ispred odeljenja za vanprivredne delatnosti vam predlažem i pozivam vas da usvojite ovu odluku kako bi na što adekvatniji način zadovoljili potrebe naših građana. Zaštita od požara koja je od strateške važnosti za grad Pirot. Dakle, sve druge aktivnosti imate u planu, na tome možete da pitate i vidite. Predsednik javnog preduzeća Komunalac Pirot. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Ovim je, poštovane kolege i koleginice, odbornici, dnevni red sednice Skupštine opštine iscrpljen. Zahvaljujem vam na pažnji i strpljenju. Radni deo sednice je završen, a sada nastavljamo sa svečanim delom.
I želim na kraju da svima vama čestitam i sledeću novu